Za potrebe stambenih objekata namenjenih više porodičnom stanovanju u delu Novog naselja u toku je infrastrukturno opremanje bloka koji se nalazi u produžetku ulice Stanoja Stanojevića. U pitanju su severni i južni krak koji će povezivati ulice Somborska rampa i Mileve Marić i omogućiti pristup stambenim objektima. Do sada su završeni radovi na podzemnoj infrastrukturi, pri čemu je izgrađeno 178 metara vodovodne i 323 metra kanalizacione mreže, kao i 183 metra atmosferske kanalizacije i slivnika, čime je omogućeno odvođenje površinskih voda sa ove lokacije. U daljoj fazi uslediće će radovi na saobraćenim površinama, izgradnja dve saobraćajnice ukupne dužine 250 metara sa pešačkim stazama i parkinzima. Produžeci ulice Stanoja Stanojevića projektovani su sa obostranim parkingom sa 73 parking mesta i 4 za osobe sa invaliditetom, kod kojih su predviđene i rampe koje povezuju parking mesto sa pešačkom stazom. Ovaj prostor osvetljavaće 8 stubova javnog osvetljenja. Planirana su i mesta za drvored koji se projektuje po modelu da se na 4 parking mesta ostavlja jedno za po jednu sadnicu drveta. Na inicijativu stručne službe Gradske uprave za građevinsko zemljište i investicije biće, kako je saopšteno, zadržana postojeća stabla na trasama pešačkih staza i parkinga. Radovi obuhvataju i humuziranje zelenih površina koje će potom biti uređene. Ukupna vrednost ove investicije je skoro 55 miliona dinara, ugovoreni rok izgradnje 210 kalendarskih dana, te se završetak radova očekuje tokom decembra.